U Srbiji će u subotu biti pretežno sunčano i toplo, sredinom dana i posle podne uz lokalne razvoje oblačnosti, krakoviteni pljuskovi i grmljavina, bit će češći na istoku i jugu zemlje kao i u planinskim predalima, dok u ostatku samo kao izolovana pojava. Vetar će biti slab do umeren severni i severoistočni, najniža temperatura bit će od 13 do 20, a najviše od 30 do 35 stepeni. U našem kraju u subotu bit će pretežno sunčano i toplo, vetar će biti slab severni i severoistočni, najniža temperatura bit će od 17 do 20, a najviše oko 34 stepena. U Srbiji se u sljedećih 7 dana nastavlja period tropskih dana od 1. do 5. septembra, maksimalna temperatura bit će od 31 do 36 stepeni, a od 6. septembra od 30 do 33 stepena. U većini mjesta bit će pretežno sunčano sredinom dana i posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti i dalje će biti uslova za kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Oblačni razvoj bit će češći na istoku i jugu zemlje kao i u planinskim predelima, dok se ostalim krajevima mogu inicirati kao veoma retka izolovana pojava. U našem kraju će u sljedećih 7 dana biti pretežno sunčano i toplo, sa maksimalnom temperaturom od 33 do 35 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije na način oprez, preporučuje se kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu malaksalosti i glavobolje. U najtoplijem dijelu dana se svima savjetuje izbjegavanje dužeg boravka na otvorenom, kao adekvatna zaštita od sunca. U saobraćaju je neophodna povećana pažnja.